da se imamo čime ponositi i nadati dobro za naše buduće generacije, dokazali su naši omladinci koji su ovog Ramazana bili jako aktivni. U gotovo svim našim džematima organizovane su omladinske večeri, uz iftare i cjelovečernji program, te noćni namaz sve do sehura i sabah namaza. Hvala uzvišenom Allahu Dželešanu. Praise Allah subhanahu wa ta'ala for giving us youth. But there's no one, there, we have no one to go back. Kao priliku neku imaš, neki seba ti zaradi, jer Allah će dobro divo sa dženetom da ne gradi. Koga možeš ti nahrani, da ne bude on u glavi. Kada možeš ti pomozi, jer Allah će da ne gradi. U Bošnjačkom islamskom kulturnom centru Richmond Hill, omladinci uvezani oko Muslim Youth Community Service priredili su prisutnima bogat program i upoznali ih sa ostvarenim akcijama i dosadašnjim radom. Nakon bogatog iftara i akšam namaza, spontano se organizovala donatorska akcija za pomoć omladincima i njihovim budućim ambicioznim projektima. Za samo 20 minuta prikupljeno je preko 20.000 dolara. Allahu ekber. I u našem bosansko-hercegovačkom islamskom centru New York, omladinci Brig Bošnjak Youth of New York imali su omladinsko veče, a nekoliko dana prije toga omladinski iftari program je bio također organizovan u islamskom centru u Elmwood Parku u New Jerseyu. Samo zato što su bili u ispravnoj Allahovoj dželešanovoj vjeri,